الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد زاهلا بفضل الله سبحانه وتعالى إنك يا صلاة والسلام نجيكو بسانيك ميلانيك محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Na samom početku želim se zahvaliti organizatoru OKC-u Kadačac koji me je pozvao da danas budem sama ovdje. Prvi mi je puta, nadam se da neće biti zadnji put. Kao i svakom druženju, kao svakom predavanju, ja ću nastojati prvo da u svom govoru govorim sebi, pa onda vama. Mi živimo u vremenu u kojem mediji i društvene mreže nastoje da čovjeku svaki dan serviraju i plasiraju veliki broj informacija koje su vezane za druge ljude i za druge događaje koje se njega lično ne tiču. Ko je šta obukao, koja je moda izašla, ko je gdje otišao, ljudi su oboljeli od tih stvari pa se slikaju, snimaju, emituju to i postuju na svojim profilima da bi jednostavno bilo u nekom trendu koji je danas nametnut. Mi se nalazimo u zadnjih 10 dana Ramazana. To su dani koje Allah subhanahu wa ta'ala odabrao i oni su bili početak objave Kur'ana Kerima. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lejlatil qadr, mi smo Kur'an objavili u noći kadra. Te noći je počela promjena čovečanstva. U zadnjih 10 dana Ramazana poslaniku alejhi selam je došao Džibril i od tog momenta ništa više na ovom svijetu nije isto. Sve je se promijenilo. Zato je nama bitno da mjesec Ramazan shvatimo kao priliku za promjenu. Mjesec Ramazan je sezona. Allah da čovjeku da doživi mjesec Ramazan i on je dužan i treba da nastoji da mjesec Ramazan iskoristi, da popravi sebe. Vi vidite koliko mjesec Ramazan popravi stanje ljudi. Nas sami, koliko se više trudimo da klanjamo u džamiji, koliko više se trudimo da učimo Kur'an, koliko pazimo šta izgovaramo, šta gledamo, šta slušamo, klanjamo teravih namazi. Nije čovjeku teško da u sve svoje dnevne aktivnosti koje ima u svom životu i obaveze, da uklopi sebe u Ramazan i ramazanske aktivnosti. Kada čovjek ima volje, kada mu je to prioritet. Ono što treba da bude nama bitno, jeste da te ramazanske plodove prenesemo i na van Ramazana. Primjer nas je kao primjer čovjeka koji je ušao jedan veliki voćnjak. Pa mu je rečeno, naberi sebi plodova da imaš za godinu dana. I onda ono uđe i nabere 2-3 voćke i sad je vani. Treba čovjek da se opskrbi da od ovog Ramazana dočeka sljedeći Ramazan. I ne smije sebi dozvoliti da njegova veza sa Kur'anom, sa namazom, sa postom prestane poslije Ramazana. Mjesec Ramazan je odlikovan sa nekoliko stvari. U Kur'anu Kerimu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." O vjernici, Allah u Kur'anu koristi dva načina da dozove ljude. Prvi način je da kaže: "O ljudi." I tada Allah govori svim ljudima, vjernici ili nevjernici bili. I takvih ajeta u Kur'anu je puno. Kada Allah kaže 21. sura Bekare, ja nasu abudu rabbekum, o ljudi, robujte svom gospodaru. Kada kaže o vjernici, doživa određenu skupinu ljudi, to smo mi. Ljudi koji vjeruju u Allaha, njegove meleke, knjige, poslanike, sudni dan i koji vjeruju u kader. Kaže nam Allah, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas. Pazite, svaki narod imao post. Koliko Allah voli post, propisao ga je svakom narodu, svakom šerijatu. I insan koji posti treba da ima to pri svijesti. Da zna kad posti da radi nešto što Allah subhanahu wa ta'ala strašno voli. A najveći stepen ljubavi, bila ta ljubav između stvorenja i stvoritelja, ili dva stvorenja, jeste da jedno stvorenje ostavi ono što voli radi onog koga voli. To je pravi dokaz ljubavi. Da ostaviš ono što ti voliš, do čega je tebi čef, i da radiš to
radi onog koga ti voliš. Imate čovjeka i ženu, žena romantičarka, čovjek nije. Žena voli da šeta, gleda zvijezda, čovjek ne voli. I onda on znak ljubavi šeta sa njom i kaže joj kako su lijepe zvijezde, ovo nebo i ova voda, njemu to ništa ne znači. On bi najradije volio sjeti koliko će s daljinskom ruci. Ali zbog svoje žene i ljubav prema njoj je to uradio. Poslanik se nama trčao sa Aišom, sa njom trčalo, jel? Ne da dokaže šta je ljubav. Ona je bila mlada, on je bio u godinama, ali nema problem nikakav da čovjek ugodi osobi koju voli. I da pokaže, da to bude znak ljubavi. Ljubav nisu riječi, ljubav su djela. Ljubav je odricanje u ime onoga koga ti voliš. Mi se u Ramazanu odričemo onoga bez čega nam nema opstanka. A to je hrana i piće. Ljudi koji ne poste, ljudi koji su nevjernici, on ne može shvatiti da ti doista ne jedeš i ne piješ 20 sati. Ja sam u životu se susreo sa velikim brojem kršćana u svijetu. I kada se dođe oko teme Ramazana, uvijek su pod pitanja, pa je li moguće? Pa ništa, ni vode, ja to ne mogu. Ali zbog te ljubavi prema Allahu, koju Allah opisuje u 165. ajetu sure Bekare, kada kaže وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Od ljudi postoje ljudi, među ljudima postoje ljudi, kaže Allah, koji su sebi uzeli mimo Allaha božanstva. Kaže, oni, kaže, njih vole kao što se Allah voli. يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Vole ta božanstva koji su sami sebi izmislili kao što se treba Allah voljeti. Kaže Allah, onda hvali vjernike i kaže وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Ali, kaže, vjernici, oni mene vole više nego što oni vole svoje božanstva. To je odlika. Odlika vjernika je da voli, da radi ono što njegov gospodar voli. Nas je naš gospodar stvorio da ne moramo robujemo na ovom svijetu. I on nam je rekao, ja volim ovaj post. I pazite, sva djela koje je Allah propisao i rekao da su dobra, imaju svoju nagradu. Allah je post izuzeo iz te nagrade. I kaže, post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. Druga stvar, draga moja braćo, jeste namaz. Namaz je nešto što Allah također je ibadet koji Allah strašno voli. Zato je Allah kada je htio da propiše namaz, propisao namaz poslaniku koji je sada na nebu, ne na zemlji. Pozvao ga sebi na nebo i propisao mu namaz. I koliko Allah voli namaz, propisao je namaz poslaniku, ali je 50 namaza. Prva objava, prvi propis namaza je bio 50 namaza tokom dana i noći. I poslanik kada je selam prihvatio taj propis i počeo da silazi sa sedmog neba. I dođe do Musa alejhi selama i pita ga Musa alejhi selam, šta ti je gospodar propisao? Kaže, 50 namaza. Kaže, ja sam iskušao ljude, neće ti kaj oni klanjati. 50, nema šanse. Musa alejhi selam govori iz iskustva. Kaže, idi vrati se, traži od svog gospodara da ti olakša. Pa je Allah olakšavao sve dok nije olakšao do 5. I opet je Musa alejhi selam rekao poslaniku alejhi selam, idi i traži olakšanje. Kaže Allah poslaniku alejhi selam, 5 klanjate, 50 vam piše. 5 klanjate, 50 vam piše. Kad god klanjaš bilo koji namaz, melek koji piše namaze piše klanjao 10 podne. Ne piše 1 podne. 10 namaza klanjao. To je nagrada Allaha subhanahu wa ta'ala za onog ko klanja namaz. Iako je Musa alejhi selam rekao poslaniku alejhi selam i tada ni tih 5 neće klanjati. Bio je Musa alejhi selam u pravu. Je zna, iz iskustva govori. Kogod je radio u školi, prosvjeti sa djecom, on zna opilke ocijeniti djecu. Zna njihove sposobnosti, zna šta vole, zna šta ne vole. Mjesec Ramazan je mjesec posta, mjesec namaza, mjesec dove. Zato u ajetima, u suri Bekare, od 183. do 186. ajeta, Allah kaže na kraju stanice, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kad te moji robovi o meni pitaju, ja sam blizu. Allah nam popisao post, govorio o postu 20 ajeta, onda kaže, govori o dovi. Zato je Ramazan i pogotovo zadnjih 10 dana Ramazana prilika da čovjek dovi Allaha subhanahu wa ta'ala za sebe, za svoju porodicu, za svoje društvo, za svoj narod, za svoju državu, da dovi jer Allah subhanahu wa ta'ala voli kada čovjek pokaže da je ovisan o njemu. Allah ne voli insana koji se pravi neovisan. I kada mu je belaj nastupi,
dovi Allaha. Allah ne voli čovjeka koji ima odnos sa njim kao sa vatrogascima. Mi zovemo vatrogasce samo kad je požar. Neki ljudi zovu, dovi Allaha samo kad imaju ispit. Prođe ispit, kaže vidimo se na drugom semestru. Bolestan, ozdravio, kad neko drugi oboli, vidit ćemo se ponovo, pa ćemo dovu putiti. Taj odnos, Allah kad opisuje odnos vjernika sa njim, kaže dove Allahu kada je stabilno im stanje, kada mi je lijepo i kada je teško. To je opis vjernika u Kur'anu Kerimu. To su ta tri ibadeta koje treba da maksimalno iskoristimo u nastupajući 10 dana Ramazana. Nema više Ramazana da ne pišemo vaktijama. Vaktije su naša omiljena tema na početku Ramazana i mi to lijepo svake godine se podsjetimo, gradivo obnovimo, rastabilimo lijepo. Ali ima jedna zanimljiva stvar koju niko ne spominje vaktijama. A ona je, kad je zadnjih 10 dana Ramazana? Po nekim vaktijama, danas je prva noć. Po nekim drugim, ili jučer je bila prva noć, izvinjam se. Po drugim vaktijama, sutra, danas je prva noć. Znači, po prvim vaktijama, po našoj vaktiji u Bosni i Hercegovini, vaktiji sam zajednice Bosne i Hercegovine, prva noć neparna je bila jučer. Po vaktijama u Saudijskoj Arabiji i drugima koje neki drugi slijede, su večeras je prva neparna noć. Šta je nam bitno? Pazite, mi smo se razišli po tim vaktijama, ne znamo više nikada koja neparna noć. Zato insan koji želi da iskoristi Lejlatul Qadr i da bude u ibadetu Allahu kada je Lejlatul Qadr, najsigurnije mu je da svih 10 dana provede u ibadetu Allahu subhanahu. I da se ne bavi istraživanjima ni zvijezda, ni ostali stvorenja da bi sebe ubijedio da je neke dani možda pogreš u noću da bereš. I prođe te fadl i dobrota i Allahova milost da mu robuješ, pazite dragama braća, 4 ili 5 sati, ne više, 4 ili 5 sati, Allah ti upiše da si robao 83 godine. Ti nikad to nećeš u životu postići. To je nemoguće postići. Zato čovjek ne treba da propusti tu priliku i niti se treba oslanjati na neke proračune i ostale stvari. Znamo kad je u zadnjih 10 dana Ramazana. Posvijeti se, uzmi godišnji, uzmi bolovanje. Mi uzmamo godišnji i imamo namoreba. Čovjek ima radnju, kolektivnu godišnji 15.7. da bi ono mogao se otići kupat. Nije mu za Ramazan, nije mu za Lejlatul Qadr. Da sebi štima kao vjernik, da kaže, a ti 10 dana Ramazana moram biti u ibadetu. Ne zanima me ni dunjaluk, ni radnja, ni prodavnica, ni trgovina, ni ništa. Mi, nažalost, sebi štimamo dunjaluk, ne ahiret. To je pogrešno. U ovih zadnjih 10 dana Ramazana treba se posvijeti Allahu subhanahu wa ta'ala namazom prvo. Namazom prvo, drugo, dovom, zikrom. I nemoj sebi dozvoliti da za ovih 10 dana Ramazana pjevaš. Pusti pjevanje, batali pjevanje. Nema od tog ništa ba. Ti mi kažeš 27. noć i onda pjevaš. To nema nigdje u islamu. Za banan ćemo pjevati ako bude. Za banan nam pjevaj sve sevdalinke, repertoar ispjevaj. I sve ilahije zajedno, slušat ćemo te. Ali nemoj za 27. noć pjevati. Za 27. noć, šta je radio naš poslanik? Pjevao? Nije. Šta kaže Aisha radijallahu anha? Njegova žena, koja je bila u kući sa njim kada je bio Ramazan. Kaže Aisha radijallahu anha, kada nastupi Ramazan, prvih 20 dana Ramazana poslanik ali sam bi klanjao i spavao. Ali kaže, i dovio, i drugi ibadete radio, ali kaže, zadnjih 10 dana Ramazana je bio samo namaz pitan. Namaz i učenje Kur'ana. Tako je išla, ono kaže za svog muža, supruga poslanika sallallahu alejhi ve selleme. U hadisu Buhari i Muslimu, s kojim ću završiti večerašnje zaganje, opisuje Aisha radijallahu anha i druge žene poslanika sallallahu alejhi ve selleme, njegovo stanje kada nastupi zadnjih 10 dana Ramazana, kaže prvo što bi poslanik alejhi ve selleme radio jeste, kaže, ahja lejlehu. Ahja lejlehu znači doslovno oživio bi svoju noć. Nema spavanja. Nema spavanja. Čitavu noć bi poslanik sam do sabaha proveo ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. To je prvi sunnet za svakog muslimana koji se poziva na poslanika alejhi selam, na sleđenje poslanika alejhi selam i na sunnet poslanika alejhi selam, kad nastupi zadnji 10 dana Ramazana, provodi noć u ibadetu. Poslanik alejhi selam je bio vojskovođa i predsjednik države i glavni muftija, a u zadnjih 10 dana Ramazana ode u itikaf.
sve napusti. I vojstvo države. I badet je prioritet nama u ovih zadnjih 10 dana Ramazana. Svakom od nas, batal druge ljude, batal njihove živote. Evo Allah nas sačuvao, nema svjetskog prvenstva sada u zadnjih 10 dana Ramazana. Da ima svjetsko prvenstvo, bilo iskušenje. Gledat u takmicu, gledat sažetke. Nema, završila je Liga prvaka, muškarci nemaju šta gledat. Žene da batale serije, jer se posvijete i muškarci i žene robovanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže, ahja lejlehu. Druga stvar kaže, ej kaza ehlehu, probudio bi svoju familiju. Ne samo on. Ne ti odeš u džamiju klanjati, a u kući svi spavaju. Ne. Poslanik alejhi selam bi probudio svu svoju porodicu. Nema spavanja. To su nam prije radili kad bi dočekivali novu godinu. Sjećam se kao dijete, hoćeš spavati, ne daš spavati. Moraš dočekati novu godinu. Tebe nosa, ma nema, sramota ne dočeka 12 sati, treba čekati samo da otkuca da zaspiš. Tako isto treba da bude i još bolje od toga naše stanje kada nastupio iza 10 dana Ramazana. Probudi sebe i probudi svoju porodicu. Šta da radiš? Šta čovjek, kako da čovjek ibadeti Allahu subhanahu wa ta'ala? Radi ono što ti možeš. Voliš klanjati, klanjaj. Voliš učiti Kur'an, uči Kur'an. Voliš dobiti, dobi. Voliš zikri. Bitno je da si u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Mobitel isključi. Mobitel isključi skroz. Nek te niko ne zove. Nikakve poruke dolaze od nekih ljudi koji i te momente provode u šegi za Afrikanci i ostalim nekim stvarima. I zadnja stvar, kaže poslanik alejhi selam, bi kaže Aisha radijallahu anha, šedde mi zera. Tako opisuje Aisha radijallahu anha stanje, kaže u doslovnom prevodu, čvrsto bi svezao svoj učkur. To želi Aisha radijallahu anha kaže da je poslanik alejhi selam zadnjih 10 dana Ramazana izbjegavao pol dana sa svojom ženom. Jer prije se odjeća nosila i do 50 godina kod nas, u šarvalama bio učkur koji svežeš i tako se šarvale držale. Poslanik kada je selam kaže, a išla radi Allaha nabi i to ostavio Allaha radi ovih zadnjih 10 dana Ramazana. Jer, draga moja braćo, kao što sam rekao, ove noći su kratke. Kada Ramazan neko od nas doživi zimi, noć će biti 12 sati. Sada je samo 4 sati, dođeš sa jacije, sa teravije, ostalo 2-3 sata, gotovo. Od tebe se traži da to, ta 2-3 sata robuješ i da ti Allah upiše da si robao 80 i nešto godina. To ne smijemo propustiti. Zato treba sve što nas odvodi od ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala u ovih zadnjih 10 dana Ramazana ostaviti, posvetiti se ibadetu, probuditi svoju porodicu, uključiti sve njih zajedno u ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala, posvetiti se sebi, prvenstveno sebi i nikome drugome, i moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ukabuli ono što radimo od ibadeta u ovom mubarek mjesecu i da budemo od onih koji će robovati Allahu kada bude Lejletul Kadr. Molim? Da budemo od onih koji će robovati Allahu subhanahu wa ta'ala kada bude Lejletul Kadr. Zato je bitno da budemo, da smo svjesni ovih činjenica i da na najbolji način iskoristimo ovih zadnjih 10 dana Ramazana. Popravimo svoje stanje, posjetimo se sebi, a draga moja braćo, ovaj dunjaluk je reklama ahireta. Reklama ahireta. Kada neko od nas vozi auto putem, pa vidi reklamu na putu, jel mu padne na um da siđe da kupi tu reklamu? Ili ide traži originalni proizvod u supermarketu? Svi oni koji su mislili da dunjaluk je vječan, eno i na kaburima. Otiđi sam pa pitaj ih. Je li vječan? Je li bilo vrijedno ono što su oni radili? Ili bi svako od njih, kao što Allah kaže u Kur'anu, volio da se vrati na ovaj svijet? I Allah to prenosi u Kur'anu, kaže Rabbirji'un, gospodaru, vrati me. Vrati me. Zašto da ga vrati? Kaže La'alli a'malu salihan fima tarak. Da radim dobro u onome što sam ostavio za sebe. Da radim dobro. Ne da trgujem, ne da se bavim nekakvim drugim stvarima, da razonodom, ne. Jer je shvatio da u kabur kad legneš, jedino što hajra i što sevapa i što dobra imaš, to će ti valjati. Tvoja dobra djela, ništa drugo. Ništa drugo. Zato nemojte da nas zavede reklama, da se bavimo njom. Moramo uvijek biti svjesni
da ovaj svijet prolazan, da ćemo sa njega otići i da su nam ovi momenti sada u kojem se mi nalazimo zlatna prilika. Mi dugo ne živimo. U doba Nuha alejhi selam su ljudi živjeli po 1000 godina. Pa dođe čovjek sa 60 godina i kaže mu neko, ajde dijete bješ tamo. Šta ima 60 godina, čovjek ima 900 godina. A ti živiš danas 60-70 godina ba. Mame sam kaže, moj umet živi do 60-70 godina. I zato je nam Allah dao Lejletul Kadr. Da iskoristimo, da nam se upiše, da robujemo Allahu 80 godina. I to kojeg ibadeta, savršenog ibadeta. Insan koji ode u džamiju i čeka namaz 10 minuta, pa za ezani. Kaže Allah poslanik selam, njemu meleci pišu da namazu. Ali u potpuno namazu, pazi, potpuno namazu. I onda on klanja krnjavo. Pa obi možda više se vapazio što je čekao nek što je klanju. To je Allah, milost. I mi kad gledamo namazu, mi kad uđemo, Allah zna gdje odlutamo. Zato Allah ih prijeti nama u namazu, kaže فَوَيْلُ لِلْمُسَلِّينَ أَلَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Teško se klanjačima koji u namazu odlutaju. To smo mi. Mi sigurno nismo oni koji Allah kaže u suri Mu'minun, na početku sure, kad defeha al-mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Uspjeli su vjernici koji su namazima skrušeni, boje se u namazima, khashi, znači traga u namazu. Mi nismo ti, mi smo ih odlutaju. Zato dođi ranije u džamiju, ne da ti piše da klanjaš, a ti rekla ti sjediš na stolci. Sjediš na stolci, ne daš ništa. Potpuno se namaz piše da si u namazu. Zato kažem, imamo priliku. Moramo biti svjesni prilike da je ne propustimo. To je najbitnija stvar. Da nisam svjestan situacije i vremena u kojem se nalazi i da ne propusti ovakvu zlatnu priliku da ovih zadnjih 10 dana Ramazana ne robuje Allahu subhanahu wa ta'ala. Izbjegavajte odlaske poslije teravih namaza na kafe, na sokove, na bratska druženja, ništa, sve batali. Radi ono što je poslanik sam radio. Tri stvari sam danas naveo. Oživio bi noć svoju namazom. Oživio bi noć namazom, probudio svoju porodicu i dovio, molio Allaha subhanahu wa ta'ala, znači ostavio sve ukrase i ljepote ovog svijeta dunjaluka. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ukabuli naš post. Da ukabuli od nas naše ibadete, naš namaz, naše učenje Kur'ana. Da budemo poslije Ramazana, ako Bog da, bolji nego što smo bili prije Ramazana. Da naše porodice budu bolje, ako Bog da. Da nam Allah sačuva našu djecu, koju danas u ovom vremenu ne možemo sačuvati, osim da nam Allah subhanahu wa ta'ala pomogne u tome. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da podari hajra svima nama, oprosti nam grijehe, uvedi nas u džennet. Subhanak Allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa salamu alaykum.